Posle četiri sajamska nastupa u Minhenu, Kragujevcu, Novom Sadu i na domaćem sajmu privrede, Paraćinska opština će se od 6. do 8. decembra predstaviti na Beogradskom sajmu u okviru sajma Bel Re Beograd Real Expo. Jasmina Vidović, šefica Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, smatra i ovaj nastup izuzetno značajnim za dolazak potencijalnih investitora u opštinu Paraćin. Mi ćemo nastupiti sa istim projektima koje smo ponudili na prethodnim sajmovima. Na ovaj sajam idemo na poziv mega projekta, projekta za promociju investicija koje finansira USAID. I mi smo jedna od 21 opštine članice mega projekta. Na ovom sajmu ćemo deliti pult sa jednom od tih opština. Tu će biti, znači, 18-19 opština koje su prijavile svoje učešće. Ono što je značajno, značajno je da mi treba da se predstavimo tamo, da ponudimo investitorima našu industrijsku zonu. To je naš strateški projekat, ja uvek ponavljam, to je za nas jako bitan projekat, jer tu treba dovesti investitore koji će izgraditi svoje poslovne kapacitete i zaposliti ljudi iz naše opštine. Rezimirajući dosadašnje nastupe Paraćinske opštine na sajmovima investicija, Jasmina Vidović kaže da su svi bili izuzetno uspešni i da povratne informacije to potvrđuju. Naime, promomaterijali Paraćinske opštine već se koriste kao primeri, a sve je više i interesovanja za Paraćinsku opštinu. Ovo je jedna od prilika da u stvari stupimo u kontakt sa možda nekim investitorima koji do sada nisu čuli za opštinu Paraćin i za našu industrijsku zonu i projekte koje mi nudimo. Hala 3 Beogradskog sajma biće mesto održavanja Real Expo sajma, u kojoj će prezentacija Paraćinske opštine na jednom od štandova trajati od 6. do 8. decembra sa pratećim predavanjima. Te se može očekivati da će i ovaj nastup, kao i prethodni, uroditi plodom kad je u pitanju potencijalno ulaganje u opštinu i njen dalji razvoj.